Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo dr. Vuk Radović je u ime organizatora istakao da je namera da ovaj dan preraste u tradicionalan događaj u narednom periodu, jer voćarska proizvodnja koja je u usponu kod nas to zaslužuje. Radović je naglasio da je resorni sekretarijat čvrsto opredeljen da kroz mere agrarne politike na pokrajinskom nivou u narednom periodu podrži intenzivne linije poljoprivredne proizvodnje gde spada i voćarstvo. Za evo ove nepune tri godine pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu subvencionisao je i zajedno s poljoprivrednicima investirao u protivgradne mreže preko 1.300.000.000 dinara i na taj način imamo preko 900 novih hektara pod protivgradnom mrežom. Ako govorimo o sistemu za navodnjavanje, dakle gotovo 2,7 milijardi je investirano kroz subvencije pokrajinskog sekretarijata, kažem zajedno s poljoprivrednicima i na taj način imamo novih preko 16.000 hektara u sistemu navodnjavanja. Radović je poručio da je današnji skup voćara u Novom Sadu prilika za razmenu informacija i iskustava, jer su se na jedno mesto okupili i proizvođači, voćarske zadruge, predstavnici nauke i struke zemlje i inostranstva, kao i predstavnici državnih organa. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović naglasio da je voćarstvo u ekspanziji i da je primetno uvećanje površina na kojima se uzgaja voće. Mi imamo trend rasta zasada u čitavoj Srbiji, ne samo na prostoru Vojvodine, nego na prostoru čitave Srbije. Vi kad vidite sad poslednji popis koji je bio, ovaj probni popis vezan za poljoprivredna gazdinstva, vidite da postoji trend rasta zasada, trend rasta mladih u poljoprivredi i da imate trend rasta površine koje jedno gazdinstvo obrađuje. Prisutnima se obratio ambasador Tunisa, zemlje koje ove godine prijatelj sajma, Seif Alah Recep, koji je istakao da će učešće na sajmu pomoći u nameri da se iskoriste potencijali saradnje sa Srbijom i regionom, te da su 12 kompanije iz Tunisa već uspostavile direktne kontakte sa partnerima ovde. Organizatori ove značajne manifestacije su Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, Revije Dobrojutro, koje izlazi u okviru dnevnika AD i Novosadski sajam.